sredstvo do širka astrologija. E, baš sam htio pitat i kazat šta je ovako primjer, veliki primjer toga, horoskop. Šta je astrologija? Ukratko, to je dokazivanje stanja koje se dešava na zemlji putem zvijezda na nebesima. Znači, shodno tome kako se zvijezde na nebesima kreću, određuje se stanje na zemlji. Hoće li neko biti sretan, hoće biti nesretan, hoće li, ne znam, nija oženit se, neće li se oženit, kakav će biti brak, kakav će biti na poslu i šta već još određuje tam zdravlje, čini mi se i šta još. Eto, ne znam šta još ima. Haman sad imaju neke podzvijezde, nije samo one u horoskop, kako se po... Ne to, ima ovo, ima, negdje sam čuo, ima ovaj znakovi, riba, ovan i tako, neke ostale životinje. Mislim, mogli naći neka imena, neka lijepa, nego životinje nekakve. Ali kaže, ima i neki pod znakov još, sad tu se ja ne razumijem u to. U svakom slučaju, znači, znanstveno je dokazano da onaj ko je ovan ili onaj ko je riba ili neki drugi znak, i ako tamo napišu ljudi da će u tom i tom mjesecu imati dobit posao i ne znam ti nija da će se oženiti, da će djeca dobiti, da će biti zdravi, tako dalje. Mnogi ljudi na svijetu, uopšte im se to ne desi u tom mjesecu. Niti u sljedećem mjesecu, niti u onom drugom znaku, ovan, ribe, lav, šta već ima, da će se njima desiti. Znači, znanstveno je pokazano da to nije uopšte tako. I opet ljudi vjeruju to. Hajde vidim šta će kazati, kaže da je. Što je neispravno. Kažu učenjaci, postoji jedan izuzetak, a to je ukoliko bi se desilo to, da putem zvijezda na nebesima, recimo, shodno njihovim kretanjima, recimo da se na zemlji baš u to vrijeme desi da kiše padaju tada, ili da počinje sjetva, ili nešto slično tome, onda to ne bi smetalo. Jer to niko ništa ne proriče, nego zaista one se kreću gore, ali u to vrijeme kad one se kreću i dođu do tog i tog određenog položaja, tačno tad na zemlji se desi da kiša pada, tavan, ona kiša pada, Allah je samo tako propisao da pada, a potreflo se da isto, podudarilo se da isto vrijeme kad one se kreću, ne smeta. Ne ulazi to niti u odredbu, niti u bilo šta drugo. Kao, na primjer, prognoza vremena. Jesi to htio? Ne, ulazi u to zvijezde, sunce, mjesec. Zvijezde, koje su zvijezde gore, Allah najbolje zna. Ne znam. Mislim da ne ulazi kad oni to broje, mislim da sunce ne ulazi u to, ali nisam to nešto istraživo. Prognoza vremena. Šta znači riječ prognoza? Šansa. Bravo. Znači, što bi u Švedskoj kazali, u bosanskom riječju, šansanje. Znači, pokušavaš da kažeš, znači, ja prognoziram, pretpostavljam da će sutra biti kiša shodno tome i tome. Znači, što oni kažu? Shodno kretanjima ciklona, vjetrova i tako dalje u zapadnoj Evropi, shodno toj brzini vjetra, u tom i tom mjestu će doći, ne znam, za 2-3 dana ili za 7 dana, ako se budu tako kretali, doći i tu kiša, snijeg ili će biti sunce i slično tome. Znači, tu su pretpostavke. Niko ne kaže 100% će biti. Što kaže jedan, kaže, kamo sreće da nakon prognoze kažu inšallah. Ko Allah dadne da će tako biti, i to bi bilo dobro. Ali to nema smetnje, znači ako se znanstveno ukaže da shodno tim vjetrovima će biti, ako se oni budu kretali tom brzinom, ne bude nekakve druge promjena, bit će, donijet će kišu, pa ne, to ne smeta. To je prognoza. Niko ne kaže da će 100% tako biti, niti da se nešto tu neko ulazi u sukob sa Allahovim kaderom, ne, nego su to obična kretanja, tako da to neće inšallah smetati. Smetalo bi kad bi čovjek vjerovao da samo vjetrovi ti donose, ko što vi kažu, majka priroda to i tako dalje, to je već problem. Ali obični vjetrovi su samo Allahova stvorenja.